koji smo radili, a zove se Vesela... Kako? Glazbaonica. U njoj smo se upoznali s čime sve, ljudi. I se sjećate, što smo radili na našoj Veseloj glazbaonici? Pjevali, što smo još radili? Plesali. Što smo još radili? Svirali. A gdje smo išli? Kud smo se išli? U glazbenu školu smo išli. Nama su dolazili isto tako mladi glazbenici, jel tako? Svašta su nam snimali. Mi smo učili pjesme iz Veselog kraja, Petrinskoga, ali i svjetske baštine. Povijesne glazbe, malo menueta, pa malo orguljašiva, malo svašega pa smo u crkvi bili, malo ozbiljno slušali. A ovi neki dečki čak namjeru svirati, plesati i kozati grčki, kako se zove Marko. Kako se zove grčki? Ana, što ste vi plesali? I cure su plesale, što su Ana plesale? Što su njih plesale cure? Hula hula su plesali. Imamo i pjesmi koje popravi. Ali ja mogu se neko ti pjesama. Može, evo našu tradicionalnu jako sija hlas. Ajde, jako sija. Može. Hoćemo li jako sija hlas? Evo svako tu gdje tko stoji. Ajde. 3, 4. Jako sija hlas, baš na Ivan dan. Jako sija hlas, baš na Ivan dan. Karalame, karalame, Ivanova majka. Karalame, karalame, Ivanova majka. Ja išu po hran, baš na Ivan dan. Ja išu po hran, baš na Ivan dan. Karalame, karalame, Ivanova majka. Karalame, karalame, Ivanova majka. Ja na moći hlan, baš na Ivan dan. Ja na moći hlan, baš na Ivan dan. Karalame, karalame, Ivanova majka. Karalame, karalame, Ivanova majka. Ja istu pohlan, baš na Ivan dan. Ja istu pohlan, po radu.